Ja sam već u najavi jutarnjeg programa napomenula da je posljednjih dana i zapravo nedjelja pogoršana epidemiološka situacija u našoj zemlji, pa samim tim i u našoj pokrajini. I upravo o tome ovog jutra govorim sa profesorom doktorom Bratislavom Lazićem, inače direktorom kliničko-bolničkog centra Priština u Gračanici. Dobro jutro i dobro mi došli. Još bolje vas našao. Kakva je trenutna epidemiološka situacija? To evidentno je da je već pogoršana posljednjih, mogu slobodno reći, i nedjelja. Epidemijska situacija je, nažalost, u pogoršanju. Poslije jednog zatiše koje se desio početkom januara meseca, već početkom februara meseca je pojačan priliv pacijenata, odnosno obolelih od COVID-19. I to se dešava na svakodnevnom nivou i, nažalost, to povećanje na dnevnom nivou i dalje traje. Ne radi se samo o broju inficiranih, nego se radi o tome da se sada na lečenje javljaju pacijenti sa težom kliničkom slikom, što onda iziskuje njihovu hospitalizaciju, odnosno bolnički tretman i ubrzano popunjavanje kapaciteta koje mi imamo opredeljene za lečenje takvih bolesnika. Da li još uvek ima dovoljno smeštenih kapaciteta kada je COVID bolnica u pitanju? Smeštenih kapaciteta ima dovoljno, međutim, mi se ne možemo osloniti na to iz razloga što se nikada ne zna kada i koliko će pacijenata biti opredeljeno za hospitalno lečenje i upravo zato i gostujem u ovoj emisiji i želim da kažem da to nije način rešavanja ovog epidemijskog problema, da jedini pouzdani način predstavljaju vakcinacije i insistiram na tome, kao što to radi struka u čitavoj našoj državi, da se vakcinisanje sprovede što bolje, što brže i što sveobuhvatnije, jer podlačim, samo na taj način možemo da stanemo na put ovoj epidemiji. Što znači da je vakcinacija jedan od najbitnijih faktora kako bi se završila ova pandemija, a samim tim moraju se poštovati sve preporučene epidemiološke mere, je li tako? Sve epidemiološke mere ostaju na snazi. Tu nema nikakve dileme, ali podlačim, najznačajnija mera koje možemo pouzdano da eliminišemo ovu aktuelnu epidemiju jeste vakcinacija. I pozivam stanovništvo da se u potpunosti orijentiše prema tome i da ispuni taj za njih mali zadatak, ali vrlo značajan i za njih lično i za njihove porodice, kao i za čitavu državu. A koje su to starosne grupe koje imaju prioritet kada je vakcinacija u pitanju? Starosne grupe koje imaju prioritet u ovom trenutku, mada ima dovoljno vakcina za sve, dakle jedino se ne vakcinišu osobe mlađe od 18 godina, ali starosne prioritetne grupe jesu ljudi koji su stariji od 60 godina. Obzirom na to da verovatno najveći broj njih ima i ostala pridružena oboljenja i komorbiditete, što onda u slučaju eventualnog zaražavanja COVID-19 njihovo zdravstveno stanje izuzetno može iskompromitovati, a nažalost može dovesti do vrlo teških oblika i stanja koje mogu rezultirati smrtnim ishodom. U prioritetne grupe svakako spada i vakcinacija zdravstvenih radnika, je li tako? Da li su radnici kliničko-bolničkog centra Priština vakcinisani? Da, radnici kliničko-bolničkog centra koji rade u crvenoj zoni, dakle koji su svakodnevno 24 sata u kontaktu sa obolelima, su odmah u prvom talasu vakcinisani i revakcinisani. To jeste bio prioritet jer se radi o ljudima koji su veoma bitni za proces pružanja zdravstvenih usluga pacijentima obolelim od COVID-19. Tako da i zbog njihovog zdravstvenog stanja lično, a i zbog funkcionisanja ustanove i zbog velikog značaja za čitavu našu zajednicu, njihovo vakcinisanje je bilo prioritet i to je sprovedeno. Ja moram da napomenem da ste vi ličnim primjerom pokazali da je vakcinacija bitna samim tim što ste se nedavno vakcinisali u Kuršumliji, je li tako? Tako je. Pa ne samo ja, nego su se mnogi zdravstveni radnici vakcinisali, već su mnogi i revakcinisani. Mi smo želeli da i svojim ličnim primjerom damo stanovništvu jasan znak, jasan signal, da je to jedini način na osnovu koga možemo da rešimo ovaj problem. Moram da kažem da ljudi treba da shvate da je vakcinacija i rešavanje ovakve zarazne bolesti i rizika po sopstveni život i život, na primjer, svoje porodice i čitave zajednice, privilegija danas. Jer vidite, mi u čitavoj Republici Srbiji imamo izvanredan sistem vakcinacije koji se sprovodi na svakodnevnom nivou i koji daje fantastične već rezultate u odnosu na broj vakcinisanih i revakcinisanih.
Ako pogledamo šta se dešava, ne moramo ići previše daleko, pogledamo šta se dešava u našem okruženju, vidite da je to tamo izuzetno skromno, na nekim mestima još nije ni počelo. Dakle, stvarno zahvaljujući velikom angažovanju i u tome se ogleda i snaga naše države Republike Srbije, koja je uspjela u trenutku kada je bilo teško, jer nemojte zaboraviti da pre nešto više od godinu dana niko u celome svetu nije mogao pretpostaviti da će se desiti ovakva jedan veliki zdravstveni problem, bila spremna da zahvaljujući pored ostalog i velikoj, jako dobro vođenoj ekonomskoj politici, bude spremna i da odvoji velika finansijska sredstva, jer lečenje ovolikog broja pacijenata, pored svega ostalog, iziskuje velika finansijska sredstva. Vi to niste mogli da stvorite preko noći. Samo veliko, jako kvalitetno, domaćinsko rukovođenje našom državom i njenom ekonomskom politikom, zahvaljujući našem rukovodstvu, predsjedniku Aleksandru Vučiću, vladi Republike Srbije, je Republika Srbija bila spremna da odreaguje onda kada je bilo najteže. Pored vakcinacije, još jedna radosna vest stigla je u našu pokrajinu. Naime, uskoro nas očekuje izgradnja nove bolnice prema najavama i objavama predsjednika samog Aleksandra Vučića. Tako je, to je jedna izuzetno značajna vest za nas. Republika Srbije, zahvaljujući predsjedniku Vučiću, vladi Republike Srbije, odvojila značajna, vrlo značajna sredstva za podizanje nove bolnice kliničko-bolničkog centra Priština sa smeštajem u Gračanici. I to je vest koja nije samo obradovala nas kao zdravstvene radnike koji ćemo dobiti vrlo kvalitetne vrhunske uslove u kojima ćemo moći da lečimo naše pacijente, nego i stanovništvo. Već vidimo da su ljudi jako obradovani tom informacijom i vidimo da su očekivanja velika. Mogu slobodno da kažem da je to možda, ako ne i najznačajniji, ali jedan od izuzetno značajnih projekata koje će Republika Srbija sprovesti na ovom prostoru Kosova i Metohije, možda u posljednjih 30 godina. Vrlo značajno za nas, daje nam mogućnost da lečimo naše pacijente i mi se veoma radujemo tome i veoma smo zahvalni na tom stavu državnog vrha koji je prepoznao u stvari naše najvažnije prioritete u ovom trenutku. Svakako sve to u cilju ostanka i opstanka našeg naroda ovde iz razloga što ćete vi kao lekar imati mnogo bolje uslove rada i lečenja ovdašnjeg stanovništva. Pa znate kako, prema kliničko-bolničkom centru Priština sa privremenim smeštajem u Gračanici gravitira jedan veliki broj naših zdravstvenih osiguranika, ne samo iz centralnog dela Kosova i Metohije, već iz jednog dela Metohije, jednog dela iz regiona Štrpca, kao i iz Kosovskog Pomoravlja. Tako da sa stvaranjem tih novih bolničkih savremenih kapaciteta mi ćemo sa sigurnošću biti u poziciji da svima njima pružimo zdravstvenu uslugu na izuzetno visokom nivou. Još jednom nam samo ostaje da za kraj pozovemo naše stanovništvo da se vakciniše. Prijava se vrši putem telefona. Nešto malo kasnije sa mojim narednim gostom pričat ću malo više o toj temi. Sistem prijavljivanja za vakcinaciju je još uvijek na dobrovoljnoj bazi. I pozivam kompletno naše stanovništvo da iskoristi jednu izvanrednu priliku da zaštiti sebe, da zaštiti svoju porodicu, da zaštiti čitavu zajednicu, da se prijavi na vakcinaciju. Vakcine su dobre, vakcine su proverene, vakcine su odobrene od strane naših stručnjaka iz Agencije za lekove. Tu više nemamo nikakvih dilema. Dakle, pozivam najsnažnije, jer samo adekvatnim vakcinisanjem većih broja našeg stanovništva možemo postići tu kritičnu tačku kada bi trebalo da se ova epidemija konačno savlada i privede do kraja. A razumećete nas, medicinske radnike, mi nećemo biti zadovoljni rezultatom dok ne bude više ni jednog jedinog slučaja obolelih od COVID-19. Sistem prijavljivanja je razrađen, on postoji, pripadajući domovi zdravlja su vrlo aktivni oko svega toga. Dakle, jednim telefonskim pozivom možete rešiti to kako ćete i na koji način biti vakcinisani. Vakcine su obezbeđene za sve. Organizovan je prevoz iz ovog dela Kosova i Metohije prema Kuršumliji. To sve ide vrlo uhodano, vrlo sistematično. I vakcinacija i revakcinacija se dešava u istom trenutku, tako da ništa nije prepušteno slučaju. Sve je
na jednom izuzetno visokom nivou. Dakle, još jednom kažem, vakcinacija je privilegija. Zahvaljujući našoj državi, mi tu privilegiju imamo. Na nama je da iskoristimo da bismo zaštitili i naše zdravlje, i zdravlje naših porodica i čitave zajednice. Na kraju, borba protiv ove epidemije nije borba samo države, borba je i nas samih, mi svojim zaštitnim merama i vakcinacijom treba da damo svoj doprinos tome da se konačno ovom velikom, velikom zdravstvenom problemu stane na put. Profesore, hvala na ovom gostovanju i pre svega ovim pruženim informacijama. Hvala vama.